Danas ste imali jedan sastanak na kojem je ocenjen prošlogodišnji rad Udruženja penzionera Gradske opštine Zvezdare. Šta je sadržano u tom izveštaju o radu, šta njega karakteriše i kako je to prihvaćeno od svih mesnih organizacija? Od strane svih mesnih organizacija je prihvaćeno vrlo ozbiljno i odrađen je posao onako kako treba u skladu sa zakonom, sa protokolom kako se to odigrava. Celokupan izveštaj je rad udruženja od početka, od januara, od prvog do prvog. Što bi rekli, od prvog, prvog do, do 31.12. na kraju godine. Znači sve kompletno što se dešava. Što se tiče plaćanja, dažbina, komunalija, sve kompletno, svih angažovanja, struktura, izleta, nekih mnogih drugih stvari, sve što treba, sve to prolazi kroz papire i ide onako u skladu sa zakonom, kako je zakon o udruženjima doneo odluku da to funkcioniše. I tako nadzorni odbor to prekontrolisao, APR je prihvatio, knjigovođa prosledio i to se tako radi godinama. Znači, od kako sam ja predsednik udruženja penzionera opštine Zvezdara, to tako godinama teče, to je zadnjih 3-4 godine. Ono što karakteriše ovu organizaciju, to je brojnost. Na teritoriji opštine Zvezdare ima mnogo više penzionera nego što je učlanjeno u udruženje. Pa mnogo više ih ima, znači ima 38.000 penzionera. Dostupnost naša nije mogućnost da mi svih 38.000 možemo da angažujemo i da ih pozovemo na telefon i pitamo šta im treba i kako treba. Otprilike negdje oko 12.000 imamo zvanično članova. Što se tiče članarine preko Fonda solidarnosti i članarine godišnje koja iznosi 250 dinara koja se nije menjala već 5 godina. Mi te informacije ne možemo da dobijemo, jer zakonski ne možemo da dobijemo da znamo tačno svaki penzioner kad ode i kako ode da ga mi u udruženju učlanimo. Svi se učlanjavamo na dobrovoljnoj bazi, ko sazna za nas on dođe i učlani se i bude naš član. Imamo mnogo, mnogo povoljnosti i mnogo dosta dobrih stvari, što je interesantno za penzionera svakako. Danas je evo na sastanku rečeno da Fond solidarnosti mnogo znači za penzionere. Kako vi uspevate da one ljude koji su u ovom udruženju povežete sa tim fondom? Pa vidite, taj Fond solidarnosti funkcioniše na bazi dobrovoljnosti. Znači, uzet ću samo jedan prosek. Ako čovjek ima, na primjer, 25.000 penziju, 250 dinara mu se odbije na prvom ili drugom delu Fonda solidarnosti i on ima pravo nakon 6 mjeseci da podigne pozajmicu beskamatnu u visini penzije. I to mu se odbije 6 do 15 rata. Po njegovoj volji. Znači, ako hoće na 6 ili hoće na 10, na 9, na 11, na 12, do 15 rata, 6 do 15 rata. Beskamatno je. I nakon 8 godina isteka članstva u Fondu solidarnosti, njemu se 67% vraća iznosa na njegov račun. Jer za sve usluge Fonda solidarnosti 13% se odbija Savezu, 20% se odbija nama kao udruženju, jer mi imamo neke tehničke stvari koje moramo da odradimo. Knjigovodstvene usluge, PIO fondu i sve kompletno, znači to se pokriva. Ali uglavnom se vraća i svaki penzioner je vlasnik Fonda solidarnosti i njemu se sav iznos vraća i ponovo nastavlja opet da obitava u Fondu solidarnosti. Ono što je u ovom momentu aktuelno, to su korišćenja banskih uslova za lečenje. Trenutno je akcija prijavljivanja. Imamo trenutno, znači akcije, znači trenutna akcija prijavljivanja, to je banje, socijalne banje koje daje PIO fond. Znači za socijalne slučajeve, ljudi koji su ispod limita 24.930 dinara, oni imaju pravo na banju, dužina, visina penzije odlučuje da li će oni proći ili neće. 5 godina je limit, ko u zadnjih 5 godina nije koristio, ima pravo na to podnese. Može svako da podnese, nije razlog ni visina, ni sve kompletno, PIO fond je to donio odluku, ali pitanje je da li može da dobiju. Mi ne radimo samo socijalne banje, radimo banje preko vouchera Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva telekomunikacije i turizma. Kod nas svaki penzioner, znači sve banje koje su propisane u Republici Srbiji preko PIO fonda, odnosno na administrativno zabranjeno penzioner, svaki na teritoriji Republike Srbije ima pravo da ode u banju i da popuni
obrazac i saglasnost u svakoj banji. Na administratnom zabranu može da uživa sve tretmane. Sve zavisi ko je u mogućnosti, ko želi i ko hoće. Vaučer vlade Republike Srbije mi završavamo ovde preko pošte i mi delimo našim penzionerima. Mi smo ušli praktično i u ovu priču oko programa aktivnosti u 2018. godini. Vi ste u predstavljanju programa pred izvršnim odborom ovde rekli da ste vi već zakoračili u realizaciju programskih aktivnosti po pitanju opremanja. Pa jesmo, ove godine smo iskoristili moment što se tiče i predizborne kampanje i sve kompletno Ministarstvo za turizam i telekomunikacije nam je pomoglo, opremilo nam je 6 udruženja sa svim pratećim elementima što se tiče kompjutera, televizije, sve kompletno ja i PTV-a tehnike, što je vrlo značajno za penzionere. Da imamo komunikaciju, što bi rekli, sa svetom i jedni između drugih. Da bi odradili posao i da bi funkcionalno radili i brzinski odrađivali sve kako treba. Mnoge druge aktivnosti su aktualne što se tiče toga. Imamo i olimpijadu treće doba koju ćemo napraviti. Ne treće doba što se tiče Vrnjačke banje koja se odigrava svake godine. I ove godine će se odigrati u Vrnjačkoj banji, nego mi olimpijadu ćemo napraviti na teritoriji opštine Zvezdara. Gde smo podali projekat prema opštini Zvezdara, gde tražimo određena sredstva da se tu angažuje, da napravimo takmičenje i da jedna određena ekipa koja osvoji prvo mesto učestvuje u Vrnjačkoj banji. Pomenuli ste opštinu Zvezdaru. Kakva je saradnja sa opštinskim strukturama? Pa evo iz ove godine, iz mog iskustva, znači zadnje 4 godine ja sam ovde. Bile su razne stranke, sad je vladajuća stranka, neću pomenuti ime čija i koja je, kako je. Ja imam izuzetno dobru saradnju, znači predsednik opštine Ignjatović Miloš, sa njim imam izuzetno dobru saradnju i pomogli su nam i nadam se da će nam pomoći i u budućnosti, jer perspektiva je i mladi i stari. Dve različite generacije uvek mora da sarađuju. Vi ste razvili mrežu po mesnim organizacijama, ali je pitanje prostorija praktično jedan od gorućih. To je najgoreće pitanje, znači najveći problem što se tiče prostorija po mesnim organizacijama. Znači, imamo prostora na opštini Zvezdara koliko god hoćemo, što bi rekli, ali samo je problem u zakonskim osnovima i regulativi. Svaka mjesna organizacija Udruženja penzionera, znači 38.000 ljudi, kada sporedite po svakoj mjesnoj zajednici, trebalo bi da ima makar jednu kancelariju. Da može da skupi te penzionere, pa da ih prihvati, pa da ih učasti, da sačeka, da nešto popriča s njima, pa da im ponudi, da im da ponudu šta znači biti član Udruženja penzionera opštine Zvezdara. I mi to sa opštinom Zvezdara radimo na pitanju tome da dobijemo te poslovne prostore koji stoje, bukvalno rečeno, prazni. Ni u kakvu svrhu se ne vrše, ne mogu da se izdaju, a i kao udruženje ja stojim iza toga, po ponudi opštine Zvezdara bit će plaćeno i sve uredno kako treba. Šta biste poručili vi pre svega penzionerima na području Zvezdare, a potom i članovima koji su već uključeni u aktivnosti? Šta bi im poručio? Što više, što češće da dođu da se druže. Lep nam je prostor, imamo ono što imamo, neka mnoga udruženja u Srbiji nemaju ovo što mi imamo. Ja smatram da smo jedno od najjačih udruženja i da najviše tehnološki smo opremljeni i sposobni da poguramo i ceo sistem udruženja penzionera i po Srbiji i bilo gde. I svaki penzioner nek izvoli i nek dođe i neka se učlani. Nek vidi primer kako sam se ja učlanio kao mlad penzioner i koristim radnu snagu i sposobnost da pomogne svakim penzionerom. Znači svaki penzioner na teritoriju opštine Zvezdara nek izvoli i nek dođe, nek se učlani i nek se uveri da neće udruženje penzionera opštine Zvezdara mu pomoći.